سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم، ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegovom miljenika i posljednjeg poslanika, učitelja svijeta, Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, njegovu porodicu, drugove ashabi i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, sin i vjernici i vjernice, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Zatvorite ovaj prozor ako nije problem. Mi smo prošle sedmice ili prošli sedmica govorili na temu kako u ovim našim druženjima ovdje, tako i na hutbama u pravcu kako i na koji način svaku vrstu zla ili iskušenja pobijediti ibadetom. Međutim, prošle sedmice smo govorili o Allahovom tebareke ve taala zadovoljstvu. I rekli smo da ćemo večeras nastaviti u tom pravcu. Međutim, nećemo nastaviti u tom pravcu, već ako Bog ne želi sljedeće sedmice. A večeras sa razlogom želim spomenuti nekoliko stvari koje bi nam trebale biti svojevrsni alarm, koje su nama dobro poznate, ali mislim da dovoljno o njima ne razmišljamo. Iako je Allah tebareke ve taala pored toliko dokaza i toliko opomena, pogotovo u ovim danima, nama dao da jednostavno mislim da smo jako hladni srca i da se ne obaziremo puno na sve ono što nam uzvišeni gospodar nebesa i zemlje daje. Međutim, postavljam pitanje, a trebali bismo postaviti pitanje svi jedni drugima, šta da smo u nekom mnogo većem izobilju, da li bi zaboravili na uzvišenog gospodara nebesa i zemlje, kada zaboravljamo Allaha u onim momentima kada jednostavno na svakom koraku, bilo u medijima ili bilo oko sebe, vidimo da ljudi se vraćaju gospodaru nebesa i zemlje i ne razmišljamo da popravimo svoje stanje. Mi smo prošle sedmice završili predavanje jednom predajom, zapravo događajem iz vremena Ahmeda ibn Hanbela, gdje oni koji su bili svjedoci, i Ahmed ibn Hanbel govori o tom događaju, da Ahmed ibn Hanbel jedne prilike kada je bio na jednom putovanju, vidio je čovjeka koji jednostavno se je bavio krađom, krao je stvari. Ali na drugoj strani Ahmed ibn Hanbel je vidio tog čovjeka kako pada Allahu na seđdu. I onda je Ahmed ibn Hanbel prišao tom čovjeku i kaže: gledao sam te kako kradeš i vidim kako činiš seđdu Allahu. To dvoje ne idu jedno sa drugim. Namaz neće biti primljen. Jer javno činiš grije. I on kaže Ahmed ibn Hanbelu, kaže: ovo su jedina vrata koja su otvorena prema Allahu. Ti pusti mene. A on ne zna ko je Ahmed ibn Hanbel. Ovo su jedina vrata koja mi nisu zatvorena prema gospodaru nebesa i zemlje. Ja tako kako obožavam gospodara nebesa i zemlje, to su vrata otvorena, pa možda se Allah tebareke ve taala i smiluje. Međutim, Ahmed ibn Hanbel kaže, za nekoliko mjeseci bio je hač. I onda dok sam činio tavaf, čuo sam čovjeka koji glasno doziva Allaha i koji govori o svojoj teubi i poziva gospodara da mu oprosti. Pa sam vidio da mi je jako poznat glas, ali se nisam mogao sjetiti ko je to. A prilijepio se uz Kjabu, kaže Ahmed ibn Hanbel. Pa kada sam prišao, vidio sam čovjeka koji mi je rekao da ta vrata koja su bila otvorena ka gospodaru i jedina konekcija koja je bila sa gospodarem svih svjetova, ipak je uspjela. Da se je vratio uzvišenom gospodaru, kajući se njemu uzvišenom, tražeći oprost i biva u momentu od onih koji su gospodaru svih svjetova pokorni.
i oni koji počinju polako da čuvaju granice uzvišenog gospodara, gospodara svih svjetova. Zašto spominjem ovaj primjer kojeg smo spomenuli prošle sedmice? Pozivam sebe i vas i sve one koji nas prate. Ako imamo i jedna vrata otvorena prema gospodaru svih svjetova, svojim dobrim djelima, pozovimo gospodara na ta vrata i vratimo se na ta vrata uzvišenom gospodaru svih svjetova. Prije nego li nas ljudi opreme, saviju u čefin i tada mnogo što šta ćemo poželiti u tom momentu, ali nećemo biti u stanju. Poslanik alejhi salatu vesselam je opominjao ashabe, i to jedne prilike kada su se ensarije okupile na jednom mjestu. Kada su razgovarale, kada su muhabetili i kada su se smijali. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, prisjetite se one koja odagnava svaku vrstu užitka, misleći na smrt, i onu koja razdvaja one koji su sakupljeni. Prisjećajte se smrti. Sjetite se smrti. Jer ona je ta koja čovjeka prevaspitava, koja čovjeka vraća u normalu. Ali je najgora stvar kada čovjek svaki dan otvorimo medije, otvorimo društvene mreže i gledamo ljude od 30, 31 godina, 35 godina, 40 godina, samo u posljednje dvije sedmice. Insane koje sam ja poznavao, tu su otprilike starosne dobi između 30 do 40 godina. Vratili su uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Međutim, mi to samo prelistamo, gledamo kad je dženaza, lajkujemo, ne lajkujemo ili pustimo suzicu. Ona lajk sa suzom. Mnogo nam je žao. Međutim, ono što su česte rasprave sada kod nas jesu, je li korona, nije korona. Treba li vakcina, ne treba vakcina. Ljudi nam umiru oko nas umjesto da alarmiramo sebe i da kažemo ovo je svojevrsni alarm od gospodara nebesa i zemlje. Ne da se raspravljamo puno o vakcini. Treba li ili ne treba? Hoćemo li ili nećemo? Smrt kola oko nas. Gubimo svaki dan svoje bližnje, one koje poznajemo. Neki od njih, hvala Allahu, su robovali uzvišenom gospodaru pa se vratili njemu. Samo danas, evo danas, u današnjem danu sam čuo vijest o dvojici insana stvarno koji su robovali Allahu i koji se vratili uzvišenom gospodaru svih svjetova. I na ikindi sam braći rekao, hvala Allahu subhane, da sam ih znao kao robove koji su bili bliski Allahu, koji su bili čestiti, voljeli Allaha i poslanika i borili se da Allahova riječ bude gornja. Pa čovjeku bude žao, ali mu i lakše. Međutim, šta to treba biti poruka svima nama? Wallahi, i wallahi, i wallahi. Kada dođe moment smrti, svi će nas ostaviti. I ovaj dunjaluk. A kako kaže Selef, blago li onom koji je ostavio dunjaluk prije nego li je dunjaluk ostavio njega. I blago onom koji je sagradio sebi kabur prije nego li bude položen u njega. I blago li onom čovjeku koji je zadovolio Allaha subhane prije nego li ga je sreo. Vidite šta kaže Selef. Ko su po njima i po njihovim mišljenjima sretnici? Ko su sretnici? Šta je zapravo ono što mora biti preokupacija svakog čovjeka? Da jednostavno ne ovlada dunjaluk nama. I vallahi u momentu mi ćemo ga, odnosno on će nas ostaviti. Jer mu više nismo potrebni. Da nas zavarava. Niti ono parče zemlje na kojoj smo bili. Ali što je najžalosnije, jest. I što oni koji su nas najviše voljeli, i oni će nas brzo zaboraviti. A ko zaboravlja? Ko zaboravlja? Ako su ostali živi babo i majka, oni će to pamtiti do groba. To će biti njihova bol. Međutim, s onima kojim smo se družili, ovdje je jako bitan moment. I oni će nas jednog dana ostaviti. Ni oni neće poći sa nama u kabur. Niko nije više volio čovjeka nego što su ashabi volili poslanika. Niko! Ne postoji insana da može voljeti insana danas na zemlji kao što su ashabi voljeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada se pročula vijest
po Medini da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio. Došlo nam je kroz vjerodostojne predaje šta su ashabi govorili o njegovom preseljenju. Da čak su prijetili smrću oni koji budu rekli ponovo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio. Jedan od njih je Omer. Međutim, bez obzira koliko god je Omera presekla smrt poslanika ili preseljenje poslanika alejhi salatu ve selam, taj Omer se ponovo vratio nakon dženaze svojoj kući. Nije i pored tolike ljubavi nije otišao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u njegov kabur. Niti iko od ashaba. E zamislite njihov odnos jedni prema drugi. I naš odnos jedni prema drugima. Oni nisu zaboravljali Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čitav život njihov do smrti je bio preokupacija Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam. A zamislimo da smo u društvu onih koji ne robuju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Dok kad traje spomen naša kod njih? Samo onog momenta dok nas povedu do kabura. Kada se budu vratili kućama, sjutra dan već izlaze na kahvu, na kahvi vola kaže preseli. Bio dobar, nije bio dobar i završava se priča. Njega se više niko ne sjeća. Niko! Nema dove! Jer je to bilo društvo koje nije bilo od onih koji su robovali Allahu. I zašto sam prije nekoliko naših halki, zašto su nam potrebni ljudi koji obožavaju Allaha? Zašto nam je potrebna međusobna ljubav? Da bi se prisjećali jedni drugih nakon smrti. Da bi nam neko klanjao dženazu. Da bi se neko zauzimao na dan dženaze za nas iskreno kod gospodara svih svjetova. Da nas ne zaboravi nakon što se je vratio sa naše dženaze. Nego da jednostavno upućuje dovu za nas. Međutim, šta je ono što je najbitnije za čovjeka? Da ima svijest. Da i oni koji ga najviše vole, oni samo odlaze do njegovog kabura. I kako to kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, čovjeka prati troje do njegovog kabura. To su njegova djela, njegova porodica i imetak. Porodica, prijatelji, njegov imetak. Dvoje će se vratiti svojim kućama. Jedno ostaje sa njim, a to su djela. Međutim, poslanik alejhi salatu ve selam kaže na upit ko su najpametnija stvorenja na zemlji? Ko su najpametnija stvorenja na zemlji? Upitan je poslanik. Poslanik alejhi salatu ve selam je spomenuo samo jednu kategoriju ljudi. I to, one koji se najviše sjećaju smrti. Kaže poslanik alejhi salatu ve selam, i oni koji se pripremaju za ono što dolazi nakon nje. To su najpametniji ljudi. To su inteligencije. Sve drugo pada u vodu. Sve drugo pada u vodu. Nikakva akademska zvanja neće pomoći čovjeku. Niti da je bio akademik. A da apsolutno ništa ukoliko se nije sjećao smrti. Ukoliko se nije pripremao za dan kada će se vratiti uzvišenom gospodaru svih svjetova. Ništa mu ne pomaže. Ništa. Koliko god je bio poznat na zemlji. Wallahi. Koliko god da se čovjek umisli da je važan i bitan, da je poznat, mnogo brže će se ugasiti njegov spomen nego što misli. Koliko je samo ljudi na zemlji koji su nepoznati ljudima na zemlji, a poznati su Allahu i stanovnicima nebesa. A koliko je ljudi koji su poznati na zemlji, ali nisu poznati Allahu, niti melekima. Jednostavno ne zaslužuju da budu poznati kod Allaha i kod njegovih čistih stvorenja. Znate šta želim večeras? Želim večeras da na momenat i svi oni koji nas slušaju i oni koji će nas slušati putem ovih društvenih mreža da zamislimo na momenat sebe ispred samih nas da smo u čefinu i da je to moment kada smo se vratili uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Da pogledamo sebe, ispred nas. Da vidimo u tom čefinu nas šta bismo u tom momentu učinili.
I to je svojevrstan recept da ispravimo sve ono što smo u mogućnosti ispraviti, a što nismo bili svjesni da trebamo popravljati. Ali da zamislimo sebe, da smo u tom čefinu, kefinu, šta bismo tada uradili ono što nismo do tada uradili? A da nam je samo još jedan put šansa da nam je Allah dadne i da nas vrati na zemlju. I onda da sasvim drugačije razmišljamo. Koliko puta smo sebi rekli, da mi je ova pamet, a da su mi one mlade godine. Šta to znači? Da je mnogo prošlo, a da nismo imali dovoljno sluha, da ne kažem pameti, da mnogo što drugačije učinimo. Ali još uvijek nije kasno. Omer ibn Abdul Aziz, kad je bio na vlasti, nema večeri da ne bi okupio učenjaki i svoju braću. I kaže, ljudi su imali obavezu da govore o smrti, da ga podsjećaju na smrt. Kaže, tako bi govorili o smrti, isto kao da su oni u tom čefinu, ili da je neko iz njihovih rodbina, iz njihove blizine, tu ispred njih. To im je popravljalo stanje. Pa je na nama da razmislimo, šta bi ja to popravio? Da li bi pao Allahu subhanahu wa ta'ala na seđudu? Da li bi Allahu robovao onako kao što on to traži od mene? Ili bi jednostavno bio ljenčuga kao što sam bio? A vallahi, svaki onaj koji je bio u gafletu, koji je bio u nemaru, što bude, kako je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme pojasnio i objasnio, dok je jedne prilike kopao jedan kabur, kako kaže Bera, bili smo u blizini poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa je poslanik alejhi salatu ve selam kopao jedan kabur i govorio o dolasku meleka koji nose čefine i koji donose radosnu vijest da će biti čovjeku na dohvat njegovog pogleda. U momentu kada melek smrti bude u blizini čovjeka i kada jednostavno duša se bude odvajala od tijela i kada bude melek smrti donosio radosnu vijest, a meleki koji nose čefin mirisni, jedva čekajući da prihvati dušu i da je provede kroz nebeske svodove, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, upozorava i objašnjava način da čovjek koji je od nesretnih, nakon što je spomenuo sretnika, od nesretnih, već je se pokajao uzvišenom gospodaru. Ali više ne vrijedi. Kompletan bi on život mijenjao. I on tada u tom momentu, kako me prije neki dan jedan upita, kaže, a čuje li onaj mejit dok ga gasulimo? Čuje li on? Je li on svjestan nas? I te kako je svjestan. Wallahi, dok one koji su naši bližnji i oni koji nam nisu bližnji, a u njihovoj smo blizini, šta god da govorimo, oni čuju. I zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem i selef govori, kada gasulite čovjeka, govorite u njegovoj blizini lijepe stvari. Koliko je ljudi u tom momentu se pokajalo gospodaru, ali nažalost sa zakašnjenjem. Da bi sve dali i dozivaju nas. I to onog momenta kada ih nosimo prema kaburu. Oni nas dozivaju. Zbog čega je to polu trčanje prema kaburu? Zašto brzi hod prema kaburu? Jesmo li se ikada zapitali? Zašto to negdje u arapskom svijetu, kaže, ne, on dženazu slomiše je. Ne lome je one, već je to sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I to je poslanik alejhi salatu ve selam pojasnio. Šta je svrha tog brzog hoda do kabura? Oni koji su sretnici, oni koji vole susret sa Allahom, oni jedva čekaju da nastane kabur, da jednostavno se maknu sa zemaljske kugle i da uđu u kabur koji im donosi vječite užitke. Jednostavno stanica koja ih odvaja od onoga što je najljepše. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, požurite sa njim, spustite ga u zemlju. Zbog njegove radosti, žuri mu se. Zamislimo koliko je stvari ispred nas. Gdje da možemo u momentu poletjeli bi prema tome. Koliko god brzo da vozimo, nešto nam malo. Samo da doživimo taj užitak. Ali čovjek
čovjek koji je od nesretnika. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ma činite ga što prije sa vaših ramena. Škodi vam. Ali on doziva. On preklinje da ga ne spustimo u kabur. E zamislite tu taj osjećaj. Taj prizor. Da čovjek vapi, nikoga ne čuje. Svi ga drugi čuju. Životinje, džini, ostala živa bića osim čovjeka. E to je najveći nesretnik. Najveći nesretnik. Wallahi, wallahi, ne vrijedi mu ništa na zemlji od užitaka što je imao. Ništa mu više ne vrijedi. Apsolutno ništa. Ali onaj koji je istinski robovao Allahu, koliko god da je imao težak život na zemlji, kada ga bude gospodar nebesa i zemlje upitao, jesi li ikad osjetio patnju dunjalučku? Kaže, nikad, gospodaru moj. Nikada! Koliko je životnih faza koje smo prošli? Mi smo ih doživjeli. Koliko je godina bilo u poteškoćama? Ali Allah dadne godine izobilja. I ljudi samo onako, više te godine koje su bile teške za njih, sjete ih se. Ali više to ne predstavlja nikakav problem za njih. Jednostavno svojevrsna škola koja ih je dovela do momenata užitka i uživanja. I zato je na nama da budemo od onih koji će se prisjećati smrti, koji će se spremati za dan povratka uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Da se ne zavaravamo, vallahi niko nam neće biti od pomoći ako budemo obmanuli sebe. Ako budemo prevarili sebe. I zato Selef kaže, sjećajte se puno smrti. Na osnovu riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Sjećanje na smrt će vas pomoći u tri pravca. Na brzo pokajanje i povratak uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Smrt će vas isškolovati da budete zadovoljni Allahovom odredbom. Allahovom odredbom. Smrt će nas iškolovati da sve ono što dolazi na tom putu, čovjek je zadovoljan. Nije nezadovoljan onim što mu je odredio gospodar nebesa i zemlje. Dok onaj čovjek koji nije zadovoljan sa Allahovom odredbom i ne prisjeća se smrti, on će biti od onih koji su nesretni. Onaj koji se ne prisjeća smrti, neće biti od onih koji se vraćaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Biće u gafletu, odlagaće teubu i pokajanje. Odlagaće teubu i pokajanje. A to je zaista velika šteta. Velika propast. I zato Selef kaže, smrt će nas odgajati u tom pravcu. Da ne zaboravimo na Allaha. Da ne zaboravimo na poslanika. Da ne zaboravimo na sunet Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. A ako budemo u gafletu, ako budemo u nemarnosti, onda će sve to otići od nas. Živo će nas obmanuti i tada kada se vratim uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, sve je kasno. Sve je kasno, vallahi. A ljudi će nas zaboraviti. Ljudi će nas samo povesti do kabura. Samo povesti do kabura, spustiti vrat se svojim kućama. Želim da budemo od onih koji će čuti radosne vijesti i da nam život na ovom dunjaluku, kakav god da je, vallahi, da nas ne obmane. Već jednostavno stvoreni smo, kako je on uzvišen Azzeva Jalla kaže, stvorio sam ljude i džine da mi budu pokorni. Allah je stvorio i život i smrt. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Stvorio je život i smrt da bi vas iskušao ko će bolje ili preispitao ko će bolje postupiti od vas. Život i smrt su zbog toga. Ali želim da budemo od onih koji će u momentu smrti, kada god da ona dođe, čujemo glasine i vidimo meleke koji nam donose radosne vijesti. Neka plaču ljudi oko nas. Neka plaču oko nas. Ljudi su se radovali onog momenta kada smo se mi rađali. Mi smo tad plakali. A ljudi su se radovali. Naši roditelji su se radovali. Mi smo se radovali za svoju djecu. Međutim, specifičan moment je sljedeći. Čovjek kada umire, vjernik, koliko je samo ashaba i dobrih čestiti Allahovih robova,
za vrijeme svoje smrti se smijalo, govorilo Allahu i poslaniku, zadnje im riječi bile šehadet, sa osmijehom na licu se vratili uzvišenom gospodaru dok su ostali plakali. Zar nije Bilalova žena kada je vidjela Bilala da se treba vratiti uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje rekla velike li štete? Šta je Bilal u tom momentu rekao? Je li Bilal rekao što ostavlja svoju porodicu i one koje vole, e stvarno ženu pravu si velike li štete? Ne, on kaže velike li radosti. Danas na Dunjaluku, a sjutra u društvu onih koji su najodabraniji kod gospodara svih svjetova. Bilal već razmišlja o društvu poslanika alejhi salatu wasalam. O društvu onih s kojima se je borio da Allahova riječ bude gornja, a ne vjernička donja. Za njega nije gubitak to što njegova porodica plače za njim. I nije potvrdio riječi svoje supruge. Već je rekao sasvim u suprotnom pravcu. Velikog li hajra, velike li koristi. Blago meni, napuštam zemlju i bivam u društvu najboljih stvorenja. Voljeli susre sa Allahom. Željeli susre sa poslanikom i najodabranim stvorenjima. Gdje smo mi? Ali želim da budemo kada ljudi budu plakali u našoj blizini. Kada budu žalili za nama, da mi budemo u momentu oni, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, na dohvat njihovog koka će biti meleki. Koji, kako nam je to došlo u suri Fusilet, mnogo puta smo spomenuli taj kuranski ajet. Ili te kuranske ajete. Gdje uzvišeni spominje najljepše momente za vjernika. Najljepše momente. In thumma istaqamu tatanazzalu alayhim al-mala'ika. Oni koji su rekli gospodar naš je Allah, i nakon toga su ustrajali u tome. Silaze im meleki. I mufesiri kažu u tom momentu kada čovjek hoće da preseli gospodaru. Oni govore: "Ela tahafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Nemojte da strahujete. Nemojte da se žalostite. Već se radujte džennetu koji vam je obećan. Wallahi, koliko god da nam ljudi donesu radosnih vijesti na zemlji, da nam poklone dunjaluk da smo u najvišem siromaštvu, tako mi Allaha ne može biti ni djelić sreće nego onog momenta kada ostavljamo dunjaluka, dobijamo vijest, gledamo meleke u njihovom prirodnom obliku. A ti meleki nam kažu i govore: nemoj da se bojiš svega onoga što dolazi. Nemoj da se žalostiš zbog toga što ostavljaš porodicu, već se raduj džennetu koji ti je obećan. To je najveća radost. Ali ko je može zadobiti? Samo oni koji su bliski sa Allahom. Niko drugi, vallahi. Šta nam vrijedi da smo imali sve užitke ovog dunjaluka? Kada je sasvim drugačije i suprotno. Gdje nam meleki kažu: žalostite se, tugujte i radujte se džennemu. Tada nam ništa od dunjaluka ne može pomoći. Apsolutno ništa. Ali čovjek koji je sa Allahom, čovjek kada osjeća i tog momenta nesigurnost i strah, kako će se vratiti uzvišenom, meleki govore: nahnu eulijaukum fil hayati dunija wa fil ahire. Mi smo vaši zaštitnici na dunjaluku i ahiretu. Od danas. Mi vas ne ostavljamo kao što nismo ni ostavljali na dunjaluku. Mi smo uz vas. Mi smo uz tebe. Da ti nije dosadno ni u kaburu, ni preko sirat čuprije, ni preko mizana, niti onog momenta kada budeš na ispitu, mi smo tu uz tebe. Ne ostavljamo te, Allah dao garant. Kome? Oni koji su ustrajni. Oni koji vole Allaha i poslanika. Oni koji vole Allaha i poslanika, to je radost. Šta god je bilo dunjaluka, vallahi. Mi dunjaluk moramo ostaviti. Moramo. Željeli ili ne. Ali bolje da volimo susre sa Allahom, nego da preziremo susre sa Allahom. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, onaj koji voli susret sa Allahom, Allah voli susret sa njim. Onaj koji mrzi i prezire susret sa Allahom, Allah mrzi i prezire susret sa njim.
Kažu ashabi, pa mi svi mrzimo Allahu poslaniče i preziremo smrt. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ne odnosi se na to. Već moment kada čovjek preseli, odnosno u momentu preseljenja, kada zadobije sve ove informacije da je od sretnika, tada čovjek voli susret sa Allahom. Priželjkuje da duša što prije napusti tijelo da bi se susretla sa Allahom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tada Allah želi susret sa tom osobom, sa tom dušom. A zamislite, osoba koja doživi tužne vijesti koje donose njegovu propast, on tada mrzi susret sa Allahom. Zašto? Zato što zna šta ga očekuje. Ali Allah mrzi susret sa njim. A vallahi, onaj koji doživi da Allah želi susret sa njim, to je najveća sreća. I zbog toga su ashabi i poslanici, odnosno ashabi i poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada bi izašli na bojnom polju, kasno bi im bilo dok iz onih kama izvuku svoje sablje da ih razdvoji od dunjaluka. Zašto? Zato što su voleli vallahi susret sa Allahom. Znaju šta ih očekuje. Znaju šta im je pripremio gospodar svih svjetova. A zamislimo suprotno od toga. Zato je na nama da se ne upustamo, kako kaže Ebu Bekr radijallahu an. Čovjek koji se ne priprema za povratak uzvišenom gospodaru i za svoj kabur, za svoj ahiretski život, je poput čovjeka koji pokušava da preplovi more bez lađe. Zamislite čovjeka da se uputi preko nekakvog mora koliko god da je malo, ili nekog okeana, da sjedne na drugu obalu, onaj se uputi plivajući. Nemamo stizanja do osim Allahovom tebareke ve taala dozvolom i nekim, ono što kažu, onaj izuzecima koji su se dešavali prijašnjim generacijama. Ali općenito čovjek koji krene da prepliva more bez lađe, bez broda, jako brzo se je udavio, kako bismo mi to rekli. Nemoguće je plivanje. Nemoguće, jer su veliki valovi, talasi, koji uništavaju čovjekov život. Potope ga za sekund. E čovjek koji se ne priprema da se vrati uzvišenom gospodaru, kaže Ebu Bekr radijallahu an, liči tom čovjeku. Zato, braćo moja, neka nam par ovih riječi budu svojevrstan alarm da se vratimo uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Da se pripremimo za povratak uzvišenom gospodaru svih svjetova. Šta god da smo radili, šta god da smo činili, za nas ima nade, sve dok smo živi. I onog momenta kada budemo učinili teubu gospodaru svih svjetova, vjerujmo, kako je to došlo u Allahovom tebareke ve taala govoru, sve od onog lošeg što smo činili, naći ćemo na danu polaganja računa na vagi dobrih djela. Ali nam je potrebno da se vratimo uzvišenom gospodaru svih svjetova. I to da ne odlažemo, da nas dunjaluk ne obmane. Nemoj da nam dođu meleki, a da se nismo spremili uzvišenom gospodaru svih svjetova. Okupljajmo svoju porodicu. Spominjimo smrt. Govorimo svojoj rodbini o smrti. Tako ćemo ojačati kod sebe iman i iman svoje porodice. Pripremajmo sebe i svoje porodice za povratak uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka nam ovi dani iskušenja i ovih poteškoća koje imamo budu za nas blagodat koja nas prevaspitava da budemo bolji i da imamo bolji odnos prema gospodaru i poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Ako ne iskoristimo ove dane, nego nam ovi dani jednostavno samo budu preokupacije, vakcina, ne vakcina, dunjaluk, ne dunjaluk, bolovo, nije bolovo i tako dalje. Allah mi, doći će smrt, kao i što je ovim našim ahbabima i našoj rodbini došla. Blago onima koji su se pripremili i dočekali svjetla obraza i svjetla srca gospodara svih svjetova. A mi smo i dalje ostali da se patimo po dunjaluku i da se borimo sa svim onim što dunjaluk nosi sa sobom. Pa njega uzvišenog molim
lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima, da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da budemo od onih koji će ljubomorno čuvat njegov sunnet i sunnet njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njega uzvišenog molim da budemo od onih koji će se puno prisjećati smrti i da budemo od onih koji će pripremiti sebe i svoje porodice onako kao što je to činio poslanik i ashabi ridvanullahi ta'ala mežmein. Njega uzvišenog molim da nas ne uzme sebi prije nego li se u potpunosti pokajemo njemu uzvišenom i prije nego li nam u potpunosti ne oprosti grije. Allahumma amin. Gospodaru naš, učini da se vratimo tebi onog momenta kada ti budemo najbliži. Podari nam lijep život na dunjaluku, a još ljepši na ahiretu. Gospodaru naš, proživi nas i naše porodice u društvu poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi ve selleme, u društvu njegove braće poslanika, salavatullahi alaihi međma'in, u društvu šehida, dobri i odabrani tvojih robova. I naša posljednja dova jeste, neka hvala tebi uzvišenom, wa kulu qavli hadha, estagfirullahi li wa lakum, wa ahiru da'wana, en ilhamdulillahi rabbil alamin.